Pogledaj moju priču i postani preduzetnica. Naziv je putujuće izložbe koju Udruženje poslovnih žena Srbije realizuje u 5 gradova – Beogradu, Vranju, Zaječaru, Subotici i Novom Pazaru. Izložba je utorak otvorena u Novom Pazaru. Pre svečanog otvaranja izložbe održana je interaktivna radionica Biti ili ne biti preduzetnica, na kojoj su učestvovale mlade i buduće preduzetnice, a zatim je organizovana panel diskusija Pogledaj moju priču i postani preduzetnica. Udruženje poslovnih žena Srbije kao jedan od nosilaca aktivnosti akcionog plana strategije za podršku razvoja malih i srednjih preduzeća u Srbiji za period 2015-2020. radi na tome da kroz edukaciju i promociju ženskog preduzetništva u Srbiji inspiriše i motiviše preduzetnice, žene, naročito mlade, da pokrenu sopstvene biznise kroz upoznavanje sa primjerima dobre preduzetničke prakse u Srbiji, rekla je Olivera Pantović, menadžerka Udruženja poslovnih žena Srbije u Novom Pazaru. Aida Ćorović, poslanica Narodne skupštine Republike Srbije, istakla je da se preduzetnice prilikom otvaranja preduzeća kao i tokom poslovanja susreću sa brojnim preprekama, rodnom diskriminacijom, teškoćama u usklađivanju porodičnih i poslovnih obaveza. Zbog toga preduzetnice s pravom očekuju od državnih institucija da kreiraju povoljan ambijent za preduzetništvo u Srbiji, kao što bi bio, na primjer, zakon o mikrofinansiranju. Projekat Pogledaj moju priču i postani preduzetnica realizuje se uz podršku ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu.